Ma hvala vama, mislim, svi su ovdje ono toliko uzbuđeni da... I ovdje prvo si ono... Ovo je majka, ja. A ovo je mama. Ja samo moram reći da ja imam sina isto uzrasta i sino sam nas pobijela jedno 100 puta. Nego Bog da mi ga udare inako. A ja moram reći da je ovo isto jednako zlatno dijete kao što i Džana našli smo. E on sam nedalje, sad je rekao upravo kaže kad smo mi emisije pravo. Jer je ovo bi isto čala. Eto možemo, molim vas da ne sviđe mi samo. Jer imaš puno vremena. Eko tako da imam tu i... Hvala najljepša. Hvala vama. Vidimo se i sapreću i da imam. Hvala. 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 Hvala